Ponovo su intenzivirani razgovori o rekonstrukciji vladajuće većine na državnom nivou. Pregovori o sporazumu nazvanom Platforma za prevazilaženje krize u Bosni i Hercegovini održani su danas u Sarajevu, a najavljeno je i skoro potpisivanje ovog dokumenta između stranaka Trojke i opozicije iz Republike Srpske. U istom sastavu lideri ovih stranaka sinoć su održali i sastanak sa britanskim šefom diplomatije Davidom Lamijem. Za analitičare pitanje da li ova zemlja sa Evropskom unijom preuzima inicijativu u Bosni i Hercegovini. Sastanci su izazvali i brojne reakcije, a najglasniji su bili predstavnici vlasti u Republici Srpskoj. Traže novog mentora nakon odlaska Michaela Murphyja. Na Đurđevdan ne lome slavski kolač, ali lome Republiku Srpsku. To su samo neki od komentara iz vrha SNSD-a na skupu rezidenciji britanskog ambasadora u Sarajevu. Lemi je i došao u Sarajevo s ciljem da osigura da Bosna i Hercegovina trajno zbrine migrante kojih Evropa želi da se oslobodi. Potpuno su besmislene izjave aktera ovog posjela da im je o evropskom putu govorio ministar države koja je napustila Evropsku uniju. Sve u svemu, kad sabereš dvije trojčice, dobiješ nulu. Ako i lomi Republiku Srpsku, onda je to Dodikova izolacija, odgovorio je predsjednik PDP-a. Vi ste borbu za Republiku Srpsku sveli na bilborde, Twitter i javni servis. Mi je nosimo i u svijet. Vi ste ostali u šatoru. Mi borbu vodimo kroz institucije. Otišli smo da razbijemo izolovanost Republike Srpske, kaže i lider SDS-a. Jer smo mi u suštini uvijek bili i dio Evrope i dio svijeta. To je bio cilj, da se čuje glas iz Republike Srpske, a ne da budemo pusto zatvoreno ostrvo iz kojeg se čuje samo jedan glas. Lemi se odvojeno sastao sa šefom BiH diplomatije i članovima predsjedništva Željkom Komšićem i Denisom Bećirovićem. O sadržaju ovih razgovora od britanskog šefa diplomatije mediji nisu dobili niti jednu riječ. Njegove poruke prenio je Bećirović. Na pitanje da li Velika Britanija stoji iza pokušaja formiranja nove vladajuće koalicije na državnom nivou koja neće uključivati SNSD, Bećirović odgovara. To nije pod patronatom ni jedne velike sile. To je autohtoni domaći dogovor odgovornih političkih predstavnika, a koji ima podršku demokratskog svijeta, uključujući i Ujedinjeno kraljevstvo. Novinar Amir Sužanj smatra kako Velika Britanija i najuticajnije zemlje Evropske unije teže ka tome da se napravi nova državna koalicija koja će donositi zakone ključne za nastavak evropskih integracija Bosne i Hercegovine. U ovom trenutku mislim da oni vide te ljude u trojici u Sarajevu i u trojici u Republici Srpskoj, ali je veliko pitanje kakva je pozicija HDZ-a BiH, jer bez HDZ-a je vrlo teško napraviti neku vladajuću koaliciju, a vidjeli smo da su se oni opredijelili ponovo za svog dugogodišnjeg partnera SNSD. To bi mogao biti veliki problem. Dvije trojke nakon sinoćnjeg sastanka sa Lemijem danas su se ponovo sastale. Nastavljeni su razgovori o platformi za prevazilaženje krize koja bi trebala da bude potpisana u petak. HDZ-a u ovoj priči nema, niti će biti, sudeći prema izjavama lidera ove stranke Dragana Čovića, koji je rekao da je opozicija iz Republike Srpske propustila priliku jer u Domu naroda nije podržala HDZ-ov prijedlog izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Aleksandar Simić, Euronews Sarajevo.